se nalazi u srcima ljudi, kaže narodna. Zahvaljujući upravo humanim ljudima u Zvorniku je u toku akcija Kuća za Saru i Luku, a sve u cilju pomoći samohranoj majci Milevi Kostadinović i dvoje male djece koja žive u tabancima kod Zvornika u uslovima nedostojnim čovjeka. Ljudi iz cijelog svijeta potrudili su se da im nakon teške sadašnjosti bude lakša budućnost. Do ove godine život Mileve Kostadinović nije bio lak, a od aprila puno je teži. Krajem aprila preminuo je suprug Ilija, samohrana majka 3,5-godišnjeg Luke i 3-mjesečne Sare, koja je rođena nakon očeve smrti. Bila je prinuđena da život nastavi kod roditelja i beogradske barake zamijeni trošnom i neuslovnom kućom u Tabancima, koja je stara više od pola vijeka. Krov koji prokišnjava, polupani prozori, dotrajala vrata i 40 kvadrata samo djelimično ukazuju na surovu stvarnost i brigu koja je prisutna iz dana u dan. Krenulo je tokom najjače sezone korone. Preminuo je u Beogradu na infektivnoj klinici. Tu je zapravo ležao, posle je prebačen na urgentni centar. Tu je zapravo preminuo. Pre 6 mjeseci izgubila sam nešto što je bio, nekoga ko je bio stup porodice. Neko ko je mislio na nas u svakom smislu i šta ću dalje, moram sama. Najviše se plašim zime, jer ova kuća nije za zimski period. Kuća je, kao što se vidi, trošna. Nema uslova u njoj za život. Za tešku životnu priču Kostadinovića čuli su mnogi i odlučili pomoći. U kratkom roku sakupljeno je 10.000 maraka i građevinski materijal, a prije nekoliko dana počela je izgradnja kuće za ovu porodicu i trebalo bi da bude završena do nove godine, a useljena već na proljeće. Kada smo čuli u kakvim uslovima ova porodica živi, to nam je bilo dovoljno da pokrenemo ovu akciju. Veliki broj, ne samo naših Zvorničana, nego veliki broj ljudi širom svijeta odazvao se ovoj akciji. Mi smo prosto u jednom momentu bili iznenađeni kada neko kaže da možda dobrota u ljudima se izgubila. Ovo je potpuni dokaz da itekako postoji dobro u ljudima. U našoj republici organizuje se mnogo akcija i u državi i u okruženju, ali ovo je po prvi put da u našem gradu, na području našeg grada ovako nešto slično se organizuje. I moram da kažem jedno veliko hvala ljudima koji su u organizacionom odboru, koji sve čine da se ova kuća privede kraju. A napraviti jednu kuću, svi znamo da to nije ni finansijski lako, a treba obezbijediti i ljudstvo. I ja moram da kažem veliko hvala svima. Što se tiče ove porodice, naša najveća želja je da se usele u ovu kuću. To je dvoje dece male, ja sama to ne bih mogla. Hvala ljudima, hvala i Bogu. Puno znači, puno. Velika briga manje. Onda mi dalje ostaje samo da ih ja školujem, da ih izvedem na pravi put, da budu dobri ljudi, da se o tome brinem. Zahvalan i ujedno srećan je i Milevin otac, a Sarin i Lukin djed Branislav. Ja bi još jednom da izjavim, da se zahvalim svim ljudima dobre volje. Svima koji su dali iole jednu marku, ko ne zna u oravu, ne zna ni u tovaru. Mi smo prezadovoljni i puno se zahvaljujemo. Njihovo malo nama znači puno. Puno znači za ovu djecu koja su prerano ostali bez oca. Upravo će dobri i humani ljudi riješiti najveću brigu ove porodice, a svi oni koji bi željeli pomoći u vidu hrane, obuće, odjeće, namještaja to mogu učiniti, jer će Kostadinovićima značiti svaka pomoć.